Bokser Nasr Delalić aktuelni je prvak naše zemlje u super teškoj kategoriji. Naredne sedmice Nasr će pokušati odbraniti ovaj naslov, nakon čega ide u Tursku, gdje će i nastaviti svoju karijeru. Nasr Delalić je jedan od najvećih talenata našeg boksa. Prvak je Bosne i Hercegovine posljednje dvije godine u super teškoj kategoriji. Trenutno se sprema da odbrani naslov. Pa da, sad 3., 4., 5. imam državno prvenstvo u Brčkom, gdje se nadam da ću odbraniti ove godine titulu. Već dvije godine sam zaredom prvak države u super teškoj kategoriji. Pripremam se jako teško, trenizi su jaki. Sa svim trenerom Ecom Efendićem i svojim bratom Ahmetom Delalićem treniramo dva puta dnevno, gdje se nadam da ću, ako Bog da, stvariti pobjedu. Nasr je donedavno bio član bokserskog kampa Peljto i naše reprezentacije, ali zbog nemara države prema mladim talentima u nastavku karijere borit će se pod zastavom druge zemlje. Ja se moram da borim, da pomognem i roditeljima i sebi, da ganjam što bolje, da idem na što veći nivo, jer želim jednog dana da budem prvak svijeta. U Turskoj sam u kampu Halis Avšar, gdje radim sa svojim trenerom Halisom Avšar, gdje su sad posle državnog 10. marta putujem za Tursku, gdje imamo, očekujem, dva do tri profi meča, gdje ću raditi i boriti se za Tursku, a naravno Bosna je u srcu, tu ću uvijek dolaziti. Ostaje nelagodan osjećaj zbog činjenice da je Bosna i Hercegovina izgubila još jednog potencijalnog šampiona, ali i činjenica da Delalić vjerovatno nikada ne bi postao svjetski šampion da je ostao u našoj zemlji radeći u neprihvatljivim uvjetima.